Na drugoj današnjoj sednici Skupštine predsjednik Skupštine Ištvan Pastor obavestio je poslanike da je tokom prethodnih dana obavio konsultacije sa svim poslaničkim grupama i da je predstavnike najveće stranke u parlamentu zamolio da predlože mandatara, što je prema njegovim rečima i učinjeno. Na bazi tih koraka, a koristeći se pravom i obavezama iz člana 186 stav 1 poslovnika o radu Skupštine autonomne pokrajine Vojvodine, predlažem Skupštini za kandidata za predsjednika pokrajinske vlade gospodina Igora Mirovića. Mirović, kako je istakao Pastor, ima bogato političko iskustvo. U 4 mandata je bio poslanik pokrajinske skupštine, bio je poslanik i u nekadašnjoj saveznoj skupštini, a bio je i ministar u vladi Srbije od periodu od 2012. do 2014. godine. Zatim je mandatar za sastav nove vlade Igor Mirović izneo svoje ekspoze. Uvažavat ćemo u radu i stavovima pokrajinske vlade, poštovati razlike u stavovima i raditi na njihovom usaglašavanju, ali i dosledno poštovati Ustav bez avanturizma i nametanja volje na bilo koji način. Institucija parlamentarnog dijaloga i u Narodnoj i u Pokrajinskoj skupštini doveće nas, uveren, do trajnog modela u čemu će nova pokrajinska vlada učestvovati svim svojim kapacitetima. Mirović je, obraćajući se poslanicima Skupštine, rekao da će glavni cilj te vlade biti privlačenje stranih i domaćih investitora i njihovo usmeravanje ka najslabije razvijenim opštinama u pokrajini. On je istakao da će se buduća pokrajinska vlada baviti građanima, a ne sobom, i da će se baviti jednako svim delovima Vojvodine, a ne, kako je rekao, samo mestima u kojima su na vlasti stranke kao na pokrajinskom nivou. Mirović je za članove pokrajinske vlade predložio za potpredsjednika Đorđa Milićevića, za potpredsjednika i pokrajinskog sekretara za privredu i turizam Ivana Đokovića, za potpredsjednika i pokrajinskog sekretara za obrazovanje, upravu propisa i nacionalne manjine, odnosno nacionalne zajednice, Mihalja Njilaša, za pokrajinskog sekretara za kulturu, javno informisanje i odnos sa verskim zajednicama Miroslava Štatkića, za pokrajinskog sekretara za zdravstvo Zorana Gojkovića, za pokrajinskog sekretara za socijalnu politiku, demografiju i ravnopravnost spolova Predraga Vuletića, za pokrajinskog sekretara za financije Smiljku Jovanović, za pokrajinskog sekretara za regionalni razvoj, međuregionalnu saradnju i lokalnu samoupravu Ognjana Bjelića, za pokrajinskog sekretara za urbanizam i zaštitu životne sredine Vladimira Galića, za pokrajinskog sekretara za visoko obrazovanje i naučno-istraživačku delatnost Zorana Miloševića, za pokrajinskog sekretara za energetiku, građevinarstvo i saobraćaj Nenada Grbića, za pokrajinskog sekretara za sport i omladinu Vladimira Bateza i za pokrajinskog sekretara za poljoprivredu, vodoprivredu i šumarstvo Vuka Radojevića. U svom ekspozeu Mirović je rekao da je pred novom pokrajinskom vladom kao jedan od najvažnijih zadataka obnova zgrade Radiotelevizije Vojvodine kao najvažnijeg društvenog objekta koji nije obnovljen nakon bombardovanja 1999. godine.